Istovremeno, šest osoba iz Bijeljine i Ugljevika uhapšeno je zbog sumnje da su se bavile trgovinom drogom, a prilikom pretresa oduzeta je određena količina oružja i eksplozivnih sredstava, kao i više skupocenih automobila. Kako BN Televizija nezvanično saznaje, uhapšeni su Zlatan i Boško Ćuk i Vladan Kakuća iz Bijeljine, te Radoslav Željko i Savo Simić iz Ugljevika. Sva lica su od ranije poznata policiji zbog izvršenja istih krivičnih dela. Policijski službenici Uprave za organizovani teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i Policijske uprave Bijeljine po nadzorom Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, a po naredbi Osnovnog suda u Bijeljini, izvršili su pretrese na području Bijeljine i Ugljevika, a zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena krivična djela koja se dovode u vezi sa zloupotrebom opojnih droga i nedozvoljenom proizvodnjom i prometom oružja i municije. U ovoj akciji na području Bijeljine i Ugljevika lišeno je slobode šest lica, i to lica sa inicijalima ZČ, BČ, VK, SS, RS, Ž i ŽS. U toku je kriminalistička obrada lica lišenih slobode. U pretresima koji su izvršeni kod ovih lica, policijski službenici pronašli su i privremeno oduzeli određeni broj vaga za precizno mjerenje, više skupocjenih motornih vozila, jedan motocikl marke Suzuki, novac u ukupnom iznosu od 26.000 eura, veći broj mobilnih telefona, tri ručne bombe, dva pištolja i određeni broj municije, kao i broj dokumentacije koja se dovodi u vezi sa izvršenjem krivičnih djela zloupotrebe opojnih droga i nedozvoljene proizvodnje i prometa oružja i municije.